cenários. Ja želim prvo da se zahvalim visokom predstavniku za spoljnu politiku Evropske unije, gospodinu Borelu, komesaru za proširenje, gospodinu Varheliju, na tome što su izabrali i pomogli da se po prvi put ovakav koncept sastanka održi u jednoj zemlji koja je kandidatkinja, a da to ne bude kao što je uvijek bilo do sada u Luksemburgu ili Briselu. Mislim da je to veliko priznanje za Crnu Goru i da to govori da na Zapadnom Balkanu ideja proširenja živi najviše kroz našu državu. Mislim da smo imali jako konstruktivan sastanak, podijelili razmišljanja na sve teme kako to dolikuje ovakvim sastancima, da je ono što želimo da naglasimo jeste da je vlada Crne Gore vidi samo jedan glavni spoljno-politički prioritet, a to je kako da Crnu Goru učinimo narednom članicom Evropske unije. Svi moramo biti posvećeni tom pitanju, moramo rešavati neke stvari koje zahtijevaju širi konsenzus u našem društvu, moramo ići ka deblokadi onoga što se zove Evropski put, moramo da idemo prema onome što su odluke sa 2/3 ili 3/5 u državnom parlamentu vezano za sudski savjet, članove Ustavnog suda i izbor vrhovnog državnog
tužioca u punom mandatu i ukoliko uspijemo da isporučimo te rezultate, mi silno vjerujemo da će Evropska komisija to prepoznati i u izvještaju o napretku, ali generalno da će Crna Gora ići ka završnim mjerilima, što bi omogućilo da počne da zatvara pregovaračka poglavlja po novoj metodologiji. Mi vjerujemo, i danas je to konstatovano, da je to interes i Evropske unije, da je i njima stalo da imaju pozitivnu priču na Zapadnom Balkanu, da imaju zemlju koja uspijeva nakon mnogo potrošenih šansi i godina koje su, čini mi se, bez potrebno potrošenog vremena, konačno došli u situaciju da nešto isporučimo. To su ukupna očekivanja, do nas je, moramo završavati svoje domaće zadatke i vjerovati da ćemo na taj način poslati najbolju poruku i našim partnerima u Evropskoj uniji, ali generalno i svim državama koje pretenduju da budu dio velike evropske porodice. Mi sebe, osim u familiji evropskih država, ne vidimo nigdje drugo. I mi želimo da budemo kredibilan član velike porodice, da širimo evropski duh u Crnoj Gori, da se borimo za evropske vrijednosti u Crnoj Gori, zajedno sa našim partnerima i u ovim složenim vremenima, koje su složene i sa ekonomskog i sa bezbjednostnog aspekta, da zaista pokušamo na najbolji način da pokažemo konstruktivnost. To je ideja. Ja se još jednom zahvaljujem svojim prijateljima, ljudima koji su prijatelji Crne Gore i koji su ovdje došli da u ovaj svečani moment, s obzirom da se radi i dalje o državnom prazniku 13. jula, mislim da nema bolje simbolike nego da kažemo šta je naš glavni cilj. Naš glavni cilj je da svoju zemlju, svoju Crnu Goru vodimo prema Evropskoj uniji. To je želja ogromne većine građana Crne Gore, ali na tom putu moramo da završimo svoje obaveze. Naše obaveze ne može završiti niko drugi u naše ime, mogu nam pomoći kao što nam pomažu, ali mi moramo da završimo ono što je do nas. Ja vjerujem da ćemo svi zajedno pronaći dovoljno političke mudrosti, dovoljno političke zrelosti, da zaista taj san brojnih generacija građana Crne Gore dovedemo do kraja. Dobar dan. Thank you, Prime Minister. Ovaj 11. sastanak našeg savjeta za stabilizaciju i pridruživanje je prvi put da se ovakav sastanak održava na Zapadnom Balkanu. Obično se sastanak ovakvog savjeta održava u mračnim salama za sastanke u Briselu i svi nešto žurimo i nema tog socijalnog elementa. Zato je bilo važno održati ovaj sastanak u regionu da se građanima Crne Gore, ali i građanima cijelog regiona pokaže naša posvećenost zajedničkoj budućnosti i zajedničkoj vašoj budućnosti u Evropskoj uniji. Mislim da trenutna dramatična geopolitička situacija čini integraciju Zapadnog Balkana još većim strateškim prioritetom i geopolitičkim imperativom. Danas smo izvršili pregled naših odnosa sa Crnom Gorom i proces pristupanja Crne Gore Evropskoj uniji, a komesar Varhelji će vam predstaviti više detalja o tome. Također smo razgovarali o regionalnim i domaćim događajima i razvoju situaciju. Naša posjeta se poklapa sa jednom drugom političkom situacijom i kojom se i također smo istakli značaj jačanja reformske agende Crne Gore. To je pitanje koje se tiče svih nas. Mislim da snaga i fokus svih političkih stranaka treba da budu fokusirani na sprovođenje evropskih reformi. Ne treba da postoji ništa važnije za Crnu Goru od evropskog puta. Posebno u trenutku u kojem, vjerujem, postoji prilika za Crnu Goru da bude predvodnica u pristupnim pregovorima.
Imate potencijal, mogućnost da budete uspješna priča, jer su brojna poglavlja već otvorena i vrijeme da se pređe na sljedeću fazu u tom procesu. Ali to zahtjeva punu posvećenost implementaciji svih reformi povezanih sa Europskom unijom u pravosuđu, u medijima, borbi protiv korupcije i organizovanog kriminala. I očekujemo da Crna Gora ugasi šemu zlatnih pasoša, da uskladi svoju viznu politiku sa politikom Evropske unije. Vi trebate, mi trebao, kad kažem mi, mislim na sve nas, mi, Evropska unija i Crna Gora, svima nama je potrebna snažna politička posvećenost, iskreno angažovanje i uključivanje, izgradnja konsenzusa od strane svih relevantnih institucija i svih političkih aktera. Druga tekuća politička pitanja u Crnoj Gori ne treba da skrenu pažnju i energiju sa reformske agende. Ako pogledate širi svijet, pored Crne Gore, vidimo koliko se svijet promijenio od ruske agresije na Ukrajinu. U pitanju je veliki izazov za nas. I zaista smo zahvalni Crnoj Gori i cinimo to što Crna Gora više od decenije ima potpuno usklađeno svoje vanjske politike sa evropskom vanjskom politikom i bezbjednostnom politikom. To je najduži takav rezultat širom svijeta od svih zemalja. To je jedan od najjačih signala crnogorske posvećenosti integraciji u Evropsku uniju, koji dokazuje da se ne radi samo o riječima, već da se riječi sprovode u djela. I to je slučaj sa nedavnom pozicijom i sankcijama koje uvodimo protiv ruskog rukovodstva zbog nezakonitog i nelegitimnog rata protiv Ukrajine. Ali naravno, sve to se sprovodi s određenim teškoćama i posvećeni smo da osnažimo otpornost Crne Gore i drugih zapadno-balkanskih partnera, da se suoče sa mogućom odmazdom zbog principa koje sam naveo. Zbog toga sa srećem što mogu da najavim što pokrećemo mehanizam brzog odgovora vrijednosti 5 milijuna eura za urgentnu podršku za naše partnere sa Zapadnog Balkana da osnaže svoju otpornost u suprotstavljanju cyber napadima, cyber prijetnjama, manipulaciji informacijama iz inostranstva, a posebno se podrška odnosi na one koji su uz nas u ovim teškim vremenima. Radimo i na dodatnoj podršci za naše partnere i nastavit ćemo da podržavamo EU i partnere na ublažavanje drugih posljedica rata Rusije protiv Ukrajine, uključujući bezbjednost hrane i energetike. Komesar je više puta dolazio u Crnu Goru, on je zadovoljniji nego i ja, meni je ovo prva posjeta Crne Gori kao visokog predstavnika. I danas i sutra ću imati u niz sastanaka sa predsjednikom Đukanovićem, sa ministrom vanjskih poslova i drugim članovima vlade i predsjednicima civilnog društva. I posjetit ću ukrajinske izbjeglice koji su se sklonili kod vas. Dakle, radujem se nastavku zajedničkog rada i zajedničkom radu na gorućim pitanjima za evropsku budućnost ove inspirativne zemlje i njenog naroda. Hvala. Danas smo održali sastanak savjeta po prvi put u jednoj od zemalja partnera na Zapadnom Balkanu i mislim da to pokazuje snažnu i osnaženu poruku cijelom regionu, šalje poruku o tome koliko ne samo cijenimo, već smatramo važnim partnerstvo i asocijaciju koju imamo sa zemljama Zapadnog Balkana. Crna Gora je naravno ne samo partner, već i zemlja sa statusom kandidata, ne samo kandidat, već i zemlja koja vodi pregovore, što znači da Crna Gora je već prilično toga ostvarila, ali da je
put pred vama još dug. Smatramo da smo danas iskoristili ovu priliku ne samo da sagledamo rezultate u pogledu implementacije postojećih aranžmana i dogovora, kao recimo sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, već smo pored toga razgovarali o tome kako bi mogli ubrzati proces pristupanja, zapravo bolje rečeno integrisanja Evropske unije i Zapadnog Balkana. Naravno, kada se danas razgovara sa partnerima, prijateljima i saveznicima, prva tema je uvijek rat Rusije protiv Ukrajine, koji mijenja i geopolitički kontekst, ne samo u Evropi, već svuda, širom Evrope. A naša bezbjednost nikada nije bila toliko važna kao danas i upravo zato je toliko važno da imamo pouzdane partnere i saveznike kao što je Crna Gora, koji u potpunosti usklađuju svoju politiku sa našim stavovima i važno je da smo na istoj strani u vezi sa ovim ratom. Naravno, strateški prioritet je dogovoren od strane, od obje strane, da se ubrza integrisanje na terenu, dakle govorimo o onoj pravoj integraciji, integraciji ekonomije, društva u cjelini, ali također razgovarali smo o tome kako bi mogli ostvariti napredak u takozvanom pregovaračkom procesu, odnosno pregovorima za pristupanje, ako već hoćemo stručne termine koristimo. I mislim da ono što je nastalo kao rezultat ovog sastanka jeste koliko su značajni svi politički akteri u Crnoj Gori i koliko je važno da svi oni ubrzaju reforme. S naše strane, mi smo spremni da idemo mnogo brže, ali treba nam ostvarivanje reformi. Već je dosta toga urađeno. Sada smo na jednoj ključnoj tački sa Crnom Gorom, ključno u smislu da smo otvorili sva poglavlja pristupnih pregovora i da je sada došlo vrijeme da polako zatvaramo ova poglavlja. Ali prije nego to uradimo, treba da ostvarimo značajan napredak u oblasti vladavine prava. To nije ništa novo. Čuli ste više puta da to objašnjavam, više puta prilikom mojih posjeta Crnoj Gori i mislim da je jako važno da sada vidimo da se aktivnosti preduzimaju na terenu od strane parlamenta i od strane vlade. A parlament, naravno, je institucija gdje treba da se usvoje zakoni, da se imenovanja sprovedu, bilo da se radi o sudstvu ili pitanjima slobode medija ili borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala. Ali nije to sve. Trebaju nam i mjerljivi rezultati o sprovođenju tih zakona kojima osiguravamo da nemamo samo zakone, već da imamo njihovu primjenu i odgovarajuće sprovođenje i da dođemo do rezultata, zahvaljujući kojima možemo preći u narednu fazu pristupnih pregovora. Jedino na taj način možemo ubrzati tempo, budući da je to i predviđeno našom metodologijom za pregovarački postupak. Druga tema koja se tiče prave integracije Zapadnog Balkana u Evropsku uniju ticala se ekonomskog i investicionog plana. Ovaj plan, kao što sam već objasnio više puta, jeste pokretač kojim Evropa želi da ubrza prave integracije, da pomogne da se sustignu neki procesi, a namijenjen je Zapadnom Balkanu i Evropskoj uniji, time se mobiliše trećina BDP-a cijelog regiona. A Crna Gora bi mogla biti jedna od najvećih korisnika. Ne želim sada da postičem regionalnu konkurenciju, ne radi se o tome. Ali upravo zbog toga, zbog načina koji smo osmislili ovaj plan, radi se o regionalnom planu koji treba da cijelom regionu donosi dobrobiti i imajući na umu tu veliku situaciju značajnu u kojoj se nalazi zemlja, Crna Gora bi mogla biti veliki korisnik.
a to je kroz izgradnju puteva koji povezuju Crnu Goru sa susjedima, sa drugim zemljama, kroz izgradnju željeznica koje omogućavaju nove trgovinske puteve, bolje veze sa ostalim zemljama Zapadnog Balkana, sa Evropom. I naravno, razgovarali smo o pitanjima energetske bezbjednosti koji su vrlo aktualni ovih dana. Evropa može da bude relevantna i Evropa može da pruži ogromnu pomoć u svim ovim izazovima. Samo da ilustrujem doprinos koji možemo obezbijediti za Crnu Goru, da neke od podataka pomenem. 1,3 milijardu eura bi moglo biti uloženo u ovu zemlju u svrhe sprečavanja ovih teškoća, prevazilaženja ovih teškoća, ali za to nam treba ostvarivanje rezultata. Treba nam brža implementacija projekata i trebaju nam projekti koji su dobro osmišljeni finansijski, također u smislu vladavine prava i koji su dobro postavljeni u smislu javnih nabavki i javnih finansija. Tako da mislim da smo obuhvatili jedan broj tema i mislim da, uprkos ratu u Evropi, da su dobri izgledi za Crnu Goru i da je Evropa ovdje i da je Evropa sprovodi ono što je obećala. Govorili ste o unutrašnjoj političkoj sceni u Crnoj Gori, negdje pozvali političare da im Evropska unija ipak bude prioritet, ali da li ova politička nestabilnost može usporiti put Crne Gore ka Evropskoj uniji? Gdje smo mi u tom kontekstu sada? I za gospodina Abazovića, da li ste sa evropskim zvaničnicima govorili o temeljnom ugovoru, kakav je njihov stav s obzirom da zbog tog dokumenta je i došlo do ove političke krize, a u jeku nekih pomaka koje ste najavljivali baš na putu ka Evropskoj uniji. Hvala vam. Representative, you may want to start on this one. I think I cannot escape. Huh? But I will escape. Because, you know, ali ću ipak pokušati. Jasno je. Znate, nije na meni da komentarišem izjave političkih ili aktivnosti političkih partija koje su više internih dimenzije. Naravno, znamo, a to znate vi bolje od mene, znamo što se dešava. Međutim, imam poruku, zahtjeva. Svi politički akteri i institucije u Crnoj Gori treba da se fokusiraju na reforme povezane sa pristupanjem Evropskoj uniji i da nastave zajedno da rade u konstruktivnom duhu u interesu crnogorskih građana, što je najvažnija stvar za njih po pitanju koje je najvažnije za njih, a to je evropska perspektiva. Mislim da je to moja poruka koju želim da pošaljem. Ne mogu da ulazim u detalje ko je šta uradio ili šta će se desiti. Mislim da mora se svima u Crnoj Gori uputiti zahtjeva od onih koji imaju političku odgovornost do običnih građana. Najvažnija stvar za vas su reforme povezane sa članstvom u Evropskoj uniji da biste napredovali na evropskom putu. Ja samo želim da dopunim ono što je visoki predstavnik objasnio i pokušat ću da budem još bliži zemlji nego da dam političku izjavu. Kao prvo, naravno, nije na nama da razmatramo i raspravljamo o internu politiku, unutrašnju politiku ovdje ili bilo kojoj drugoj zemlji. I naravno, nije na Evropskoj uniji da komentariše mogućnosti ili vjerovatnoće da se desi nešto ili nešto drugo. Ali ono što mogu da naglasim ovdje, a već do sada pomalo poznajem Crnu Goru. Crna Gora već gubi vrijeme, dragocjeno vrijeme. I ovih dana gubljenje vremena je nešto što ne možete da priuštite, jer vrijeme koje sada gubite
će vas dvostruko boljeti. Dvostruko će vas boljeti jer morate sada da se fokusirate na posljedice rata i isto morate da se fokusirate na to kako da ubrzate svoj rad u pravcu pristupanja Europskoj uniji. Shvatam da u Crnoj Gori postoji konsenzus o nužnosti da se krene naprijed mnogo brže, mnogo snažnije na ovom putu prema Europskoj uniji. Molim vas, znam da je politički život uvijek živopisan ovdje u Crnoj Gori. Kad god dođem u Podgoricu, otkrijem neke nove nijanse i političkog života ovdje kod vas. Ali molim vas, radite to na način da u međuvremenu ostvarujete rezultate po vašem ključnom interesu, a to je evropski put. Da se potpuno složim sa svojim prethodnicima i sa svojim kolegama iz Evropske unije, jedini fokus ne samo vlade Crne Gore, nego svih političkih aktera treba da bude na evropskim integracijama. Ni jedno unutrašnje pitanje ne treba da nas poremeti od glavnog puta, od magistrale koje se zovu evropske integracije. I ja se nadam da će ta politička poruka stići i do onih koji možda imaju neki drugi cilj. Siguran sam da svi imamo dovoljno političkog znanja i političkog mudrosti da procijenimo da ukoliko propustimo ovaj moment, kao što ste čuli, neće značiti da smo propustili samo ovaj, nego vjerojatno i naredni. Destabilizaciji nema mjesta, ima mjesta reformama, dajte svi da se posvetimo tome da pronalazimo širi konsenzus oko pitanja koje su za EU agendu i da idemo napred. To je ideja, a da naše neke interne političke razlike koje definitivno postoje u ovoj zemlji tretiramo, ali ne na način da to ugrozi ovaj magistralni pravac. Fokus treba da bude isključivo na evropskoj agendi i sve što remeti taj fokus treba odmah skinuti sa dnevnog reda i ostati na glavnom putu. Mislim da je to ideja i ne bih ništa dodao, potpuno saglasan sa gospodinom Borelom i sa gospodinom Varhelijem. Imam pitanje za gospodina Borelja. Znači, sami ste u uvodnom izlaganju rekli da imajući u vidu geopolitička dešavanja u svijetu, da Evropska unija mora da intenzivnije radi na integraciji Zapadnog Balkana u EU. Zanima me, da li ako Crna Gora do kraja godine dobije završna mjerila za poglavlje 23 i 24, možemo dobiti okvirni datum pristupanja Crne Gore Evropskoj uniji? Molim vas da mi konkretno odgovorite. A za gospodina Varhelija, da li se danas razgovarali o otvorenom Balkanu i kakav je vaš stav? Da li Crna Gora treba da bude dio otvorenog Balkana? Zahvaljujem. Došao sam doći ovdje da se da neki precizni datum za pristupanje. To bi svakako bilo nešto ne baš mudro, ali jasno je. Crna Gora bi mogla da ispuni uslove, a put za integrisanje bi se otvorio brzo. Ne mogu da kažem jun taj ili taj dan u mjesecu maju, ali u našem je duhu i u našoj je volji da učinimo što možemo da podstaknemo taj proces. Crna Gora može biti predvodnik ovog procesa na Zapadnom Balkanu, ali radi se o tome da treba uslove ispuniti, a onda ćete vidjeti kako će se izgledi za proširenje jasno otvoriti. Mislim da je Oliver to što možemo reći. Ako želite nešto dodate, kolega, izvolite. Da, možemo dodati još jedan element. Ako pogledate izjave naših lidera, šefova država i vlada, Evropskog savjeta, prije par sedmica je taj sastanak održan, posvećenost na strani Evropske unije je mnogo snažnija nego što je to bio slučaj prije 3 godine. Međutim, trebaju nam rezultati. Treba nam da vidimo da se rezultati ostvaruju u pogledu mjerila kako bi mogli na osnovu toga da idemo na narednu fazu. I govorit ću iskreno, ova debata o datumu
kad sam radio na pristupanju moje domovine Mađarske, razgovarali smo uvijek, bili smo praktično opsjednuti datumom, a sada, kad to gledam iz ovog ugla, iskreno govoreći, to vas samo vam skrenuće pažnju, jer ono što je bitno jesu rezultati. Što prije pokažete rezultate, to ste ubjeljiviji da treba da postanete članica. Tako da treba da pokažete rezultate. Mi smo s naše strane spremni. A pitanje koje se tiče Otvorenog Balkana, tačno je, razgovarali smo o tome. Razgovarali smo o Otvorenom Balkanu prije svega tako što smo istakli značaj regionalne saradnje. Jer regionalna saradnja ima ogroman potencijal za ovaj region. Ne samo u pogledu ostvarivanja rezultata i koristi za ekonomiju i za društvo. Neki kažu, mislim da je Svjetska banka u pitanju, da Balkan, ako implementira iste četiri slobode koje mi imamo u Evropi, bi mogao da doda trećinu svom BDP-u u odnosu na vrijednost koju trenutno ima. Dakle, u rukama je regiona to pitanje. Region treba to da uradi. Time što će ukloniti trgovinske barijere, zatim fizičke barijere na granicama, većom prohodnošću diploma, ličnih karata, mogućnostima da se slobodno investira, da se izvoze usluge. To je ogroman potencijal. Mi smo napravili ekonomski investicioni plan, imajući to na umu. Trećina BDP-a od strane EU, a jednu trećinu može sam region da kreira. I to je bila naša zamisao. Nažalost, zajedničko regionalno tržište, prvo svi su pokazali spremnost, onda je jedan otišao i onda je to stvorilo teškoće. I to također znači da ekonomski investicioni plan neće moći da pokaže rezultate. Neće moći zato što i dalje moraju kamioni da se zaustavljaju, da čekaju na putevima, onda koja je poenta puteva i autoputeva. Po meni, Otvoreni Balkan može da počne te rezultate da ostvaruje. Vrlo je važno da Otvoreni Balkan bude otvoren za sve. I vrlo je važno da inicijativa Otvoreni Balkan bude bazirana na pravilima Evropske unije, što znači da na ovaj način možete i da ubrzate preuzimanje pravne stečevine Evropske unije, što istovremeno znači da ćete se tako brže spremiti za članstvo u Uniji. Razgovarali smo sa premijerom i sa ministrom vanjskih poslova i naravno ovo nije zamjena za članstvo u Uniji, sasvim suprotno tome, jer cijeli Zapadni Balkan treba da postane članica Evropske unije i sasvim je prirodno da ako želite, možete već da primjenjujete ta ista pravila koja ćete primjenjivati kada budete članica Evropske unije. I još jedna napomena, praktično fusnota, svaka regionalna saradnja koja se bazira na našim vrijednostima i pravilima, koja se bazira na uzajamnom povjerenju i poštovanju, će promijeniti mentalitet. Promijenit će ga kroz 5, 10 ili 15 godina. Naredna generacija će imati potpuno drugačiju percepciju putovanja, investiranja, poslovanja, kontakata sa porodicom od one koje smo imali nakon ratova na Balkanu. Tako da mislim da inicijativa ima ogromni potencijal, ali naravno moraju uz nju biti i neophodni uslovi.